Osvetljiva voda. Tvojo narije. Ona je žena i ne je dozvoljeno da li popustu. Nasilo. Cijela godina streljena ću. Zovete policija! Da li smetate da ga vas više izvedja bez razlika što ste žena? Kjevemova! Barem kako se vika, nezino tu ime. Petrunija, aj se god. Milan, mora da me razbereš, prekrši gi pravilata. Pope, koji pravila? Da li znajete da ga nikogaš ne učestvovala žena? Žena se ne smutila. I ono ne je povednik. Da li su mu apstena? Ne. Ono žena je sam joj djao. Crkvana, si go sakat krst od nasad. Nije li pravo da bilam srećna za dovoljma? Stvarno li je toliko golema robota što se nego je fanala krst? Odbi! Odbi! A što je prave, ako gospod beše žensko?